Poslanik Saveza vojvođanskih Mađara u Narodnoj skupštini Republike Srbije, Balint Pastor, je 28. decembra posjetio Kanjižu, gde se najpre sreo sa čelnicima lokalne samouprave, a nakon toga je i zvanično objavio podršku vlade Srbije opštini Kanjiža u vrednosti od 50 miliona dinara za sufinansiranje proširenja prečistača otpadnih voda u okviru IPA programa prekogranične saradnje. Vrlo me raduje činjenica što vam mogu objaviti da je opština Kanjiža u posljednjim danima godine dobila 50 miliona dinara iz tekuće budžetske rezerve republičkog budžeta. Svake godine, na kraju godine, određene lokalne samouprave su u mogućnosti da dobiju ovakvu podršku od republičke vlade iz tekućih budžetskih rezervi. Treba dva preduslova da se realizuju da bi lokalne samouprave dobile ovakvu podršku. Prvi preduslov je da imaju dobre projekte ili dobar projekat. To je u ovom slučaju projekat prečistača u opštini Kanjiža. A drugi preduslov je dobri odnosi sa republičkom vladom, sa vladom Republike Srbije. U ovom slučaju se radi o tome da je, zahvaljujući saradnji Srpske napredne stranke i Saveza vojvođanskih Mađara, republička vlada ovih 50 miliona dinara dodelila opštini Kanjiža. Ta sredstva su juče i stigla u budžet opštine Kanjiža. Radi se o iznosu od 410-415 hiljada evra, tako da se radi o jednoj, po meni, značajnoj injekciji za budžet opštine Kanjiža i siguran sam da će građani ove opštine ceniti ovu pomoć i da su sredstva stigla na najbolje moguće mesto. Izuzetno mi je čast da mogu da se zahvalim našem poslaniku da danas, sa jedne strane da je ovde danas sa nama, a sa druge strane da je mogao da reši sa zajedničkim konzultacijama i komunikacijom sa vladom da lokalna samouprava, opština Kanjiže, dobije podršku, finansijsku podršku sa strane vlade Srbije, a za to, kao što je to rečeno, to ćemo trošiti za sufinansiranje našeg velikog projekta koji ima vrednost više od 220 miliona dinara. Ako se bavi malo sa evropskim projektima, taj zna da jednostavno ovaj iznos, kod ovog iznosa mi treba da obezbedimo 15% sopstvenog učešća, a treba i da pretfinansiramo celi projekat, što u ovom smislu znači da 60-70% celokupne cene mora da obezbedi lokalna samouprava. U tom smislu izašla je u susret i vlada Srbije, naravno uz pomoć našeg poslanika, da to obezbedi u jako malom vremenskom roku, znači sada pričamo o 2-3 nedelje, dok smo mi to u administraciji odradili, poslali zahtjev, tevi naravno, kao što sam rekao, radujem se da je to odobreno sada u zadnjim danima ove godine. Nadam se da ova saradnja između lokala i državne vlasti bit će kontinualna i u narednim godinama, i ako će to biti tako, onda moći ćemo da računamo ne samo na pokrajinske izvore finansiranja naših projekata, nego i na državne, sa strane ministarstva i različitih agencija i institucija.